kandidata, naših kandidata... Na predizbornom skupu opštinske organizacije SDP-a Gračanica održanom sinoć u Miričini, koji je otvorio predsjednik SDP-a u Gračanici Nusret Helić, predstavili su se kandidati SDP-a za skupštinu TK Alen Karić, Dževad Burgić, Nihad Krajinović, Elvis Baraković, Đana Sokolović i Vehid Osmanović. Kandidati za federalni parlament Danica Martić, Alma Zilžić i nosilac federalne liste Mujo Hasić naveli su više razloga zašto SDP treba ostati najjača partija. Ljudi moji, nama trebaju investicije, nama trebaju nova radna mjesta. Samo s time mi možemo ovu državu i ovu sredinu učiniti bolju. Ali kako mi to možemo napraviti? Prvo, u državi znači mora biti stabilna politička situacija. Moramo imati jeftiniji pristup kapitalu. Moramo sniziti stope poreza i doprinosa. Moramo obrazovati kadre za potrebe privrede. Moramo zaštiti domaću proizvodnju i moramo poboljšavati putnu infrastrukturu. Prisutnima u Miričini predstavili su se i kandidati SDP-a za državni parlament, profesor dr. Edhem Muftić i Ferhat Mustafić.